U Srbiji, naravno, je to novitet. Kome ću pričati nekom drugom prilikom. A sad ćemo se vratiti, naravno, na ring broj 2 i na meč broj 7. Nikola Usaško iz Bugarske, Gulijev Amin, iz Azerbejdžana. Low kick do 57 kg, mlađi juniori, odnosno, kako mi kažemo, stari kadeti. Prva runda. Nikolov Bugarin je u crvenom uglu, Amin Azerbejdžan je u plavom. Još se tu opipavaju snage, gleda se ko može da napravi i načini jači udarac. A vidimo konkretno Bugarin baca taj low kick. Tako zarađuje poene, ali ih anulira ručnom tehnikom Amin. Nešto konkretniji ovaj prvi minut takmičar iz Azerbejdžana. Dakle, napravio više poena. Koristi jednako ručnu tehniku i vezuje sa lokikovima, što je veoma važno. Dok negde takmičar iz Bugarske nema konkretno ručnu tehniku, pokušava da zaradi te poene na lokikove. Ili barem je ta tehnika ručna ne prolazi kod ovog borca. Ovo je situacija u kojoj je potrebno malo vremena. Slučajno se zadesio taj udarac ispod pojasa. Videli ste 100 puta da se dešavaju takve situacije u žaru borbe. Takmičari obično krenu da uradi taj low kick ili middle kick i onda štitnikom maltene zakače štitnik, odnosno suspenzor. I evo naravno opomena. Opomena ide svakako kao skretnica. Čak i kada se slučajno desi sudija opomene, takmičar da vodi računa o tome. Takmičar iz Azerbejdžana vezuje lepo ručnu tehniku, nadoveže svaki put low kickom, što je veoma važno. Kraj ove prve runde, naravno, Azerbejdžan vodi 3:0. Sve sudije su rekle da je više bodova ostvario. Da vodi račun na tebe. Po mene takmičar da vodi račun na tebe. Nastavlja se dalje, druga runda. Dobri low kickovi. Vidimo crvenilo na butini takmičara iz Bugarske. Dakle, već je sad počeo da podiže tu nogu prednju u blok kad je u pitanju low kick, jer dosta snažno radi takmičar iz Azerbejdžana i kao što znate, ti low kickovi dosta ometaju. To su snažni udarci, ja kažem, najmoćnije oružje kada neko ume da uradi. Wow, videli smo sad i push kick u predelu lica takmičara iz Azerbejdžana. Dakle, ima sjajnu tehniku. Raznovrsnu tehniku, što je veoma važno.
a pre nego što se desio ovaj push kick koji me iznenadio, govorila sam o tome da ovi razorni low kickovi, ponovo push kick, svaka čast, bukvalno hvata takmičara iz Bugarske u nekom raskoraku i tako i pravi poene, jer je dosta otvoren takmičar iz Bugarske, često spušta gardi, okreće se celim telom ka napred, tako je ostaje otvoren, što koristi takmičar iz Azerbejdžana, naravno. Ti razorni low kickovi ometaju tokom meča, bukvalno noga krene da trne i to dosta ume da ometa i onako psihološki utiče da se ta noga podiže i da se ne trpi takav bol. I takmičar je maltene sve vreme spreman da će da dobije taj low kick. Evo pogledajte, za milisekundu zakasni da podigne tu prednju nogu. Tako da već vidimo da ima problem sada već da ima problem sa jačinom tih udaraca. I kraj i ove runde. Čista runda u korist takmičara iz Azerbejdžana. To su snažni udarci, ja kažem, najmoćnije oružje kada neko ume da uradi, wow, videli smo sad i to su snažni udarci, ja kažem, najmoćnije oružje kada neko ume da uradi, wow, videli smo sad i... Vidimo da je sudija pažljivo sklonio tu stolicu kod ringa, da se takmičari ne povredili. Jako mi je važno kada vidim te trenutke da su sudije potpuno svesne svega i rekla sam ovdje da možete vidjeti samo najbolje sudije. Ove sudije bukvalno vide sve, znači bez ikakve greške. To je jako važno, jako je važno imati pravično suđenje da biste uopšte imali taj fair play. Da bi uopšte bolji bio bolji, a najbolji bio najbolji. Bez toga, bez fair suđenja nema apsolutno ničega. Nema sporta između ostalog. Evo vidimo da je Tomislav Novosel sudija zaustavio borbu i čeka da se od ringa skloni neko od osobe ili čak trenera koji nemaju pravo da stoje tu jer treneri ipak sede u uglu. Ne može niko da stoji sa strane ringa i da dobacuje. Tako da se ta pravila moraju poštovati ne samo u ringu nego i oko njega. I dalje takmičar Azerbejdžana konkretno vodi tu borbu. Nema nikakvih promjena. Naravno, takmičar Bugarske pokušava da napravi neki preokret. Dobar desni kroše takmičara u plavom uglu. Dobar push kick sada, ponovo još jedan. Dobar middle kick. Nema šutiranja i udaranja protivnika dok je na zemlji. Dobar levi i desni direkt takmičara iz Azerbejdžana. Ponovo push kick. Pogledajte kako je otvoren takmičar iz Bugarske. Kada taj push kick prođe, koji se uglavnom najčešće i vidi, zaista se taj push kick vidi. Kada neko ide u pravcu vas, možda i najsporije izveden u ovom momentu, ali takmičar iz Bugarske nije mogao ni da vidi to. Naravno, Azerbejdžan je pobednik ovog meča. Morala sam da primetim zaista kako sudije učestvuju. Koliko je važno da je sudija prisutan i da učestvuje u svemu što se dešava i oko ringa i u ringu i da primeti svaki moment i situaciju da maltene učestvuje u borbi. Ti ljudi zaista učestvuju u borbi. Mogli ste da vidite
način na koji vode računa o svakoj sitnici. Bukvalno nema popuštenja, oni vode borbu i baš zato su i glavni sudije u ringu. Da ne dozvole obstrukciju, da puste da borba teče svojim tokom. Dakle, mislim da su zaista na ovom takmičenju sudije odradili sjajan posao. Mene takmičenje da vodi računa o tome. Menjaju se sudije u ringu, ponovo ulazi sudije. Mene takmičenje da vodi računa o tome. Čekam to su sljedeći meč. Udarci, ja kažem, najmoćnije oružje kad neko uradi, wow. Videli smo sad, to su snažni udarci, ja kažem, najmoćnije oružje kad neko ume da uradi, wow. Videli smo sad Rusija, svega Rusija, i rekao sam naravno, da možete vidjeti samo Ruslan, najbolje sudije. Harimani, Harimanian? Ne. Svega i rekao sam da možete vidjeti samo najbolje sudije. Čekamo ih da se pojave u ring. Znači, bez igrekove greške. Što je jako važno, jako važno. Znači, bez igrekove greške. Što je jako važno, jako važno. Dobar middle kick. Dobar middle kick.